Memorijalni šahovski turnir tradicionalno je organizovan u mjesnoj zajednici Krajišnik. Turnir se organizuje u znak sjećanja na 8 boraca koji su u proteklom ratu dali živote za Republiku Srpsku. Jedan od učesnika turnira bio je i Dragutin Đurđević, koji je u odbrambeno-otadžbinskom ratu bio komandant Turijačkog bataljona. Posebno mi je drago što se održava i ovaj spomen turnir koji je posvećen upravo za ovih 8 boraca iz ove mjesne zajednice, tako da mi je čast i učestvovati i učestvujem već drugi put, pošto ranih godina kad je to bilo nisam bio u mogućnosti, bio sam spriječen drugim obavezama. Tako da mi je stvarno veliko zadovoljstvo što sam i danas ovdje prisutan i što ću među ovih 30-ak šahista učestvovati i da odamo počast ovim našim poginulim borcima. Memorijalni turnir u šahu po peti put je organizovan u Krajišniku. Ove godine imamo oko 30 učesnika turnira koji su iz okolnih mjesnih zajednica prisutni te okolnih opština, te imamo šahovski klub Gambit iz Banja Luke koji se učestvuje na internacionalnim takmičenjima kako u Europi, tako i na svjetskom nivou šahovskih majstora i turnira. Da li će biti neka priznanja za najbolje? Hoće. Priznanja su već pripremljena kako pehari i tako simbolične nagrade za prvo, drugo i treće mjesto. Događaj u Krajišniku podržala je lokalna uprava u Gradišci. Opština Gradiška naravno uvijek je podržala ovo dešavanje. Ja moram reći da mi ispred opštine Gradiška smo značajno podržali i čitavu mjesnu zajednicu Krajišnik. Imali smo ovdje ove godine određenih infrastrukturnih ulaganja. Također planiramo i narednim godinama da ovu mjesnu zajednicu infrastrukturno opremimo u skladu sa našim mogućnostima. Ove godine smo uradili jednu dionicu puta ovdje u jednu uličicu. Uradili smo također u dvije ulice ovdje rasvjetu. Imamo plan do nove godine, ukoliko to vremenske uslove budu dozvoljavali, da još jednu ulicu asfaltiramo i infrastrukturno uredimo, tako da u svakom slučaju stanovnici mjesne zajednice Krajišnik mogu očekivati da će opština Gradiška i u narednom periodu ulagati ovdje u ovu mjesnu zajednicu. Memorijalnom turniru prethodilo je služenje parastosa i polaganje vijenaca na spomen obilježje poginulim borcima u mjesnoj zajednici Krajišnik.